Ambasador Hrvatske u našoj zemlji, Ivan Del Vecchio, izjavio je da se u Sarajevu osjeća sigurno i da bi bio nepošten kada bi rekao da je drugačije. Izjave hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović o radikalizmu i ekstremizmu u Bosni i Hercegovini nije želio komentarisati. Kaže, Hrvatska Bosnu i Hercegovinu podržava u svakom smislu. Istražili smo da li je to tako. Unatoč izjavama hrvatskih najviših zvaničnika o rastu ekstremizma i radikalizma u našoj zemlji, ambasador te zemlje u Sarajevu se osjeća sigurno. Molim vas, ambasador, vi boravite u Sarajevu. Kako se vi osjećate? Jeste li vi ovdje sigurni ili osjećate opasnost od povratka hiljada ekstremista? Ja mislim da se ovom, o čemu vi želite sa mnom razgovarati, to je druga dimenzija sigurnosti. Ja nemam nikakvih problema u Sarajevu, prema tome ja sam... osjećam se siguran u Sarajevu, bio bi nepošten kad to ne bi rekao. Izjave predsjednice Grabar-Kitarović nije želio komentarisati, ali je njene stavove o podršci našoj zemlji ponovio. Niko, kaže, ne govori o činjenici da je Hrvatska inicijator novog pristupa Bosni i Hercegovini. Hrvatska suportira Bosnu i Hercegovinu i lobira da se MAP aktivira što prije. Prema tome, mi samo kažemo sljedeće, stabilnost Bosne i Hercegovine je od strateškog interesa za stabilnost Hrvatske. No šta je sa stabilnošću odnosa dvije zemlje? Načelno Bosna i Hercegovina i Hrvatska decenijama imaju dobre odnose. 1000 km granice to i nalaže. Ipak sve to vrijeme mnogo je neriješenih pitanja na čijem se rješavanju nikada nije mnogo insistiralo. Oštra retorika, smatra profesor Mirko Pejanović, niti našoj zemlji, ani susjedima ne može donijeti ništa dobro. Valjalo bi voditi računa da svaka izjava bilo koje strane doprinosi povjerenju i napretku, a ne otvaranju nekih novih konflikata koji su samo na štetu mira i napretka u našim prostorima. Nije neočekivano, tvrdi profesor Slavo Kukić, da ovakve izjave dolaze u vrijeme kada je u Hrvatskoj na vlasti HDZ, partija koja se i u Bosni i Hercegovini predstavlja kao opcija koja brani interes Hrvata. Postoje ambicije da se zapravo Bosna i Hercegovina gradi na način koji je vjerojatno zaostavština Franje Tuđmana, po principu da se mora znati šta je hrvatsko, šta bošnjačko, šta srpsko, a ovdje je taj princip nemoguće instalirati na taj način, jer je bosansko-hercegovačko društvo etnički toliko izmješano da je jedino mogući princip da je Bosna i Hercegovina svačija, a nije ničija posebno. Neprimjerene izjave iz Hrvatske, smatra banjalučki profesor Miodrag Živanović, ne doprinose stabilnosti. Ipak na domaćim je zvaničnicima da odluče šta će one proizvesti u Bosni i Hercegovini. To nema veze ni sa politikom, a posebno je veze sa vizijama budućnosti. I prvi uzrok tome je, po meni, dakle, nedostatak tog pogleda unaprijed. Puna usta podrške na evropskom putu, dodaje profesor, ostaće samo to. Dok ne promijenimo, kaže, stvari iznutra, daleko ćemo biti od Evrope i evropskog puta. Nama, ja mislim, ovdje u Bosni i Hercegovini teško ko da može pomoći s polja. Jednostavno se radi o tome da mi iznutra nismo sazreli da idemo evropskim putem. Realnost je da Bosna i Hercegovina i Hrvatska imaju mnogo važnijih neriješenih pitanja, od granica, imovine do izručenja osuđenika na višegodišnje zatvorske kazne. Realnost je i da je momenat za stvaranje negativne klime u BiH savršen. Stručnjaci u našoj zemlji upozoravaju domaće zvaničnike da ne dopuste da bilo ko iz bilo koje druge zemlje vodi našu politiku. Posebno kažu, domaći političari ne smiju dozvoliti da oživi zaostavština Franje Tuđmana u našoj zemlji.